Svakodnevni trud učenika u Vočnjaku poljoprivredno prehramene škole urodio je plodom. Džaci već uveliko beru jabuke za koje imaju kupce. U Vočnjaku tokom praktične nastave svaki džak ima svoje zaduženje. Četvrti i treći razredi rade obrazivanje i džubrinje. Kao što imamo ovdje četiri sorte jabuka, to su Fuji, klon zlatnog delešesa, ajdered i breburn. Već kao pravi poljoprivredni tehničari pokazuju znanje u održavanju voćnjaka. Svi su saglasni, bez truda i rada nema ni rezultata, a kako kažu, sve to im nije teško. Dosta vremena je truda, mi to radimo uz pomoć profesora. Učestale kiše ove godine nisu pogodovale voćnjaku jer jabukama odgovara sunce, kažu profesori. Prinos je manji, ali sa više bolesti. Ipak, zadovoljni su urodom. Mi bi mogli prodati jabuke koliko god hoćemo. Znači, trenutno prodajemo u našem kolektivu i u za naše kolege po drugim školama. Zatim prodajemo, vidim, dolaze i ljudi iz raznih organizacija. Dio jabuka bit će plasiran i u Prijedorski vrtić Radost. Đake uče, kažu profesori, da bacanja plodova nema, pa tako svoje mjesto nađu i jabuke treće klase koje nisu za prodaju. Ide u našu preradu prehrambena struka, znači prehrambeni tehničari su počeli praviti džem, sokove, bazu od jabuka. Do kraja berbe učenici i profesori očekuju da će tržištu isporučiti do 1000 tona jabuke, prodaju ih za 70 feninga po kilogramu. Od zarade kupuju repromaterijal i rasad za praksu.